Nakon što invazija nije otpočela 16. februara, kako je Zapad bio najavio, mediji licitiraju da bi invazija mogla da krene za nekoliko dana. Američki Politiko piše da bi Rusija mogla da otpočne invaziju u Ukrajinu posle 20. februara. Analitičari su rekli da je 16. februar korišćen kako bi se skrenula pažnja sa pravog plana, piše ovaj mediji. U tekstu se izbor 20. februara kao datuma napada objašnjava činjenicom da će u tom periodu biti završene najveće vojne vežbe od hladnog rata. Reč je o zajedničkim manevrima Belorusije i Rusije. Osim toga, 20. februara se završava Minhenska bezbednosna konferencija, kojoj će prisustvovati predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski, potpredsjednica SAD Kamala Harris i američki državni sekretar Antony Blinken. Pokretanje invazije u vreme kada su američki zvaničnici u Evropi, a šef Ukrajine van zemlje, moglo bi da bude apsolutno poniženje, vrsta geopolitičkog trolovanja koju Putin voli, navodi Politiko. Pretpostavlja se i da Moskva neće želeti da pokrene ofanzivu do kraja zimskih olimpijskih igara u Pekingu 20. februara. Istovremeno, Politiko navodi da ako do 1. marta ne bude izvršena invazija na Ukrajinu, onda će mnogi moći da odahnu. Ranije su pojedini mediji objavili da će Rusija napasti Ukrajinu u 3 sata po kijevskom vremenu, 4 po moskovskom 16. februara. Politiko, pozivajući se na izvore, pisao je da je američki predsjednik Joe Biden tokom razgovora sa liderima savezničkih zemalja također tvrdio da bi Rusija mogla da napadne Ukrajinu 16. februara.